Grad Pirot i ove godine sprovodi 4 programa zapošljavanja. Pored programa stručne prakse i javnih radova, subvencioniše i zapošljavanje osoba iz kategorije teže zapošljivih i samozapošljavanje. Konkursi su raspisani svi izuzev subvencije za samozapošljavanje za koje smo predali zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje sa ciljem učešća u sufinansiranju ovog programa. Nastojimo da naših 3,2 miliona uvećamo sa njihovim sredstvima i da odobrimo veći broj subvencija na kraju nakon raspisivanja javnog poziva. Taj javni poziv će verovatno jula meseca uslediti. Ono što je završeno jesu konkursi za dodelu subvencije za teže zapošljive lica. Imali smo prvi presek stanja 25. marta i doneli smo odluku o dodeli 6 subvencija privatnim poslodavcima koji angažuju lice iz kategorije teže zapošljivih. Ostali su još 4 neraspoređene subvencije, tako da ćemo naredni presek izvršiti 25. aprila i pozivam sve privatne poslodavce koji žele da iskoriste ovu vrstu subvencije da uzmu učešće. Najviše novca, 9,34 miliona dinara, izdvojeno je za program stručne prakse. Sledi donošenje pojedinačnih odluka i zaključivanje ugovora sa poslodavcima i osobama koje će obavljati stručnu praksu. Ove godine ćemo uposliti 37 volontera pripravnika, od toga 29 su sa visokom stručnom spremom, 4 su sa srednjom i 4 sa višom stručnom spremom, tako da doneli smo odluku o odobravanju stažiranja kod određenih privatnih poslodavaca u javnom sektoru. Kroz program javnih radova biće angažovano 49 osoba. Uvedena je još jedna kategorija, zato je za realizaciju ovog programa namenjeno 4,96 miliona dinara, što je više u odnosu na prošlu godinu. Hteli smo da po preporuci koordinacionog tela Vlade Republike Srbije NALED-a i etno mreže uposlimo lica koje su ženske pripadnosti i mladi naročito, tako da i seoskih sredina, tako da smo i za ovu meru predvideli određena sredstva. Pored toga, na ovaj konkurs se javilo 27 poslodavaca sa njihovim projektima, podržali smo 17. Oko 120 osoba sa evidencije filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu biće angažovano kroz ove programe.